Veliki ogomiti zaslon AirLink 2 od 8,7 inča zajedno grupira sve postavke vozila i multimedijske funkcije. Novi Espace pruža potpuno jedinstven doživljaj zvuka pomoću surround sustava Bose. Visoko učinkovito pojačalo priključeno je na 12 visokokvalitetnih zvučnika, uključujući subwoofer, čime se osigurava da svaki putnik čuje zvuk kvalitete koncerta u živu. USB utičnica i čitač SD kartice u području za odlaganje središnje konzole. Za putnike u drugom dijelu dvije su USB utičnice i utičnica za jack u donjem dijelu središnje konzole.